Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu, pripremila je sadržaj kojim se lakše suočiti i nositi sa stresnim situacijama. Današnja tema je kuhanje. Dobar dan, danas ćemo raditi tenku gibanicu. Kao što sama naziv govori, znači nešto tanko, ali to ne znači da je fino, to ne znači da se kratko, brzo radi, za nju treba ipak nešto više strpljenja da bi ona sve zajedno uspjela. Sastojci su veoma jednostavne, osnovne sastojci koji se mogu naći u ovom okrugu oko Zagreba, zato ispada pod tradicionalno zagrebačko jelo. Znači, imamo kiselo vrhnje, na jednu šalicu kiselog vrhnja dodat ćemo malu žličicu soli i 3 žličice ulja. Može se još raditi i sa svinjskoj masti. Koliko god mi izbjegavamo, danas je popularna mast koja će nam uvijek. Znači, napravimo tijesto koje ćemo samo sjediniti. Znači, recept je, nema količine brašna, nego koliko brašno popije vrhnja i ulje. Znači, neobičnost ovog tijesta je to što ne možete pogriješiti u valjanju, nema nikakvih pravila, tijesto možete raditi unaprijed, da vam stoji u frižderu 3-4 dana, poslije 3-4 dana možete uvijek napraviti iznos. Dok god pije brašno, treba ga dodavati brašno. Znači, tijesto ćemo razvaljati na pleh, s time da pleh moramo dobro namazati sa dosta masla. Znači, ovo je bilo težeško jelo u Samoboru, kada u mjestu Ruda, kada su ljudi išli u rudnik raditi, onda su jeli ovako jelo, zato što je kalorično, izdašno i jednostavno, od jednostavnih sastojaka kojima su oni to momentalno imali. Samo rasporedimo nepravilno. Rubove ćemo kasnije zatvoriti. Znači, svježi kravlji sir. Znači, na otprilike 2 dl vrhnje koliko imamo tijesta, dodajemo oko 400 g sira. Sol. I jedno jaje.
možemo dodati prstohod brašna. Ne puno, zato da nam sir ostane. Znači, ne do kraja, nego dva prsta od svakog ruba. Znači, prebacujemo preko ruba. Znači, mora biti jako tanka i sada namazujemo rubove koje smo okrenuli, namažemo sa maslacima. Pečemo u pečnici na 160 stupnjeva oko nekakvih 35 minuta. Znači, ona se, bez obzira na svoju debljinu, zato što je jako tanka, mora peći jako dugo zbog količine masnoće sastojaka koji ima. Gledali ste sadržaj koji nam pomaže lakše se nositi sa ovom izazovnom situacijom, a koji je za vas pripremila Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu.